Cilj ovog takmičenja je posticanje saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja dece osnovnoškolskog uzrasta u funkciji usvajanja pravila i vještina bezbednog ponašanja u saobraćaju. Ovo tradicionalno takmičenje na teritoriji opštine Žagubica organizovano je u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i policijskom stanicom u Žagubici. Danas se u našoj školi održava opštinsko takmičenje iz saobraćajne kulture pod nazivom Šta znaš o saobraćaju. U koji put? Pa ovo je negde oko 44. put svake godine se organizuje u ovo vreme. Ko je glavni organizator? Glavni organizator je Automoto društvo preko školske uprave Ministarstva prosvete, a konkretno danas organizator naša škola Moša Pijade Žagubica. Ko su učesnici takmičenja? Učesnici takmičenja su iz sve tri škole sa teritorije naše opštine, osnovna škola Moša Pijade Žagubica kao domaćin, osnovna škola Jovan Šerbanović iz Krepoljina i osnovna škola također Jovan Šerbanović iz Laznice. Koliko učenika? Svaka škola ima po 8 učenika u ekipi. Ukupno 24 učenika koji se takmiče podeljene su u dve ekipe, ekipa B i ekipa C. Takmičenje se sastoji iz dva dela. Prvi deo je rešavanje testa iz oblasti poznavanja saobraćajnih pravila i propisa i drugi deo je poligon spretnosti gde vozimo bicikle i tu je cilj da se savladaju određene prepreke, spora vožnja i ostalo što zahtevaju saobraćajni propisi. Ko je u komisiji bio danas? U komisiji imali smo dva predstavnika iz saobraćajne policije, jedan predstavnik je instruktor iz Automoto društva i nastavnici tehničkog obrazovanja koji su i pripremali ove ekipe. Ko je obezbedio sredstva za takmičenje? Pa sredstva za ovo takmičenje su obezbeđene iz lokalne samouprave opštine Žagubica kao i za ostalo funkcionisanje rada škole i svih predmeta imamo takmičenja, tako da to nije problem uopšte. Ko danas pobedi, gde ide? Pa danas se formira opštinska ekipa od svih takmičara, nezavisno iz koje škole, po broju osvojenih poena i takođe po uzrastu i ta ekipa od 8 članova, 4 plus 4, 4 devojčice i 4 dečaka, idu na okružno takmičenje u Velikom Gradištu. Celo takmičenje su propratili pripadnici saobraćajne policije koji su ujedno bili članovi komisije. Glavni sudija na ovom takmičenju bio je instruktor vožnje Aranđel Miletić. Vi kao jedan od članova komisije na današnjem takmičenju, šta znate o saobraćaju, šta nam možete više reći? Pa u principu ovako, današnji dan, znači u čemu se sastojalo jedno polaganje? Polaganje tog teoretskog dela, polaganje testa i polaganje praktičnog dela, polaganje vožnje na biciklu, znači na poligonu. Imamo na samom ispitu teorijskog dela, znači bilo je 24 učenika, od kojih je znači polagalo test, ali princip polaganja testa je bio takav da nema tu padanja, nego ostvareni broj poena na samom testu. Po polaganju testa sticali su pravo svi učenici da izađu na polaganje tog praktičnog dela. Da li su testovi bili teški? Ne, po meni ne, prilagođeni su tom školskom uzrastu, jer to su testovi koji su prikladni za taj uzrast dece. Da li su učenici brzo završili test? Da, učenici su brzo završili, solidan prolazak, zadovoljavajući, iskreno rečeno, ja sam bio čak i prošle godine tu u komisiji, mislim da je to sada mnogo bolje bilo i bolji prolazak je bio i na kraju kraju veći broj poena je stvarno. Kakav je bio praktični deo? Praktični deo se sastojao u 10 disciplina, po meni je isto jako dobro su deca savladala, znači određeni broj poena, ostvarenih tačnih poena na testu, sabira se sa određenim brojem poena na praktičnom delu. Pa kaže, znači na maksimal broj je 100 poena, znači sabira se isto imamo 100 poena i na praktičnom delu i ostvareni broj tih poena, znači donosi jedan broj gde se kandidati rangiraju po broju ostvarenih tačnih poena. Učenike za ovo takmičenje pripremali su nastavnici tehničkog i informativnog obrazovanja Goran Lalić, Miljana Dimitrić i Željko Tošić. Što se tiče današnjeg takmičenja, ono je u potpunosti proteklo u najboljem redu. Mi smo zadovoljni sa njihovim rezultatima, zato što smo se mi spremili još od početka, znači drugog polugodišta. Ja sam u potpunosti zadovoljan kako su deca odradila, znači prvenstveno test, znači to nam je teoretski deo. Posle toga smo imali, znači, prepreke, to jest savlađivanje poligona biciklama i deca su odlično odradila taj deo što se tiče poligona.
Što se tiče deci iz Laznice, ja sam u potpunosti zadovoljan njihovom realizacijom, to jest njihovim učinkom. Da li ima neki deo koji niste dobro pripremili za buduće takmičenje koje slijede? Što se tiče budućih takmičenja, mi se znači, spremamo još od sada za okružno takmičenje koje će biti za nekih mjesec dana otprilike. Mi se još u potpunosti spremamo da to odradimo što bolje i ostvarimo što bolje rezultate.